čerke ruskog predsjednika Putina Katerina Tihonova i Marija Voroncova retko se pojavljuju u javnosti, ali su prošle nedelje učestvovale na panelima Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu. Obe su išle na godišnje forume u prošlosti, ali je samo mlađa Tihonova bila govornik. Prema ruskom nezavisnom izdanju Novaja Gazeta Evropa, Voroncova je bila lično prisutna, Tihonova se pojavila preko video linka u četvrtak na forumu u vezi obezbeđivanja tehnološkog suvereniteta vojno-industrijskog kompleksa, preneo je CNN. Na listi govornika foruma bila je navedena kao generalni direktor Nacionalne fondacije za intelektualni razvoj. Putin, koji ima 71 godinu, je poznat po tajnosti u vezi svoje dece, retko je pominjao i njih i njihove aktivnosti sve dok se pre dve godine nisu pojavile glasine o njegovom navodnom zdravstvenim problemima, preneo je New York Post. Naime, u novembru 22. nekoliko meseci nakon početka rata u Ukrajini u februaru, objavljeno je da se Putin bori protiv raka pankreasa i Parkinsonove bolesti u izveštaju koji se poziva na procurele mailove Kremlja. Voroncova, koja ima 39 godina, istraživač genetike, i Tihonova, koja ima 37 godina, tehnološki izvršni direktor i bivša akrobatska plesačica, smelo su prihvatile pozive da govore na forumu o svojim karijerama, što ukazuje, kako navode američki mediji, da se njihov otac okreće porodičnim vezama da ojača svoje nasleđe. Katerina Tihonova je bivša takmičarska plesačica koja sada vodi inicijativu za veštačku inteligenciju na Moskovskom državnom univerzitetu. Voroncova je medicinski istraživač i suvlasnica kompanije Nomenko, investicione firme u zdravstvu. Tihonova je pod sankcijama SAD-a i Velike Britanije od aprila 22. nakon ruskog napada na Ukrajinu zbog svog rada na podršci ruskom ministarstvu odbrane. Ona je u svom obraćanju na forumu govorila o inovacijama i eliminisanju uvoza tehnologije iz civilne i vojne sfere. Starija ćerka Marija Voroncova, koja je takođe bila pod sankcijama, govorila je lično na panelu u petak o inovacijama i biotehnologiji i bioproizvodnji. Voroncova, inače endokrinolog, navedena je kao članica Ruskog udruženja za promociju nauke. Pritisnite subscribe ili pratite.